Uvaženi građani, borba protiv ulaska Crne Gore u Evropsku uniju jedan je od prioriteta moje predsjedničke kampanje. Ostali predsjednički kandidati sanjaju evropske snove bez ambicije da narodu pojasne da je Evropska unija zapravo brod koji tone i u samrtnom ropcu uništava ekonomiju perifernih članica. Srpskom narodu nisu potrebne evropske, nego nacionalne integracije. Ni državi Crnoj Gori evrofanatična politika ne može donijeti ništa dobro, jer ne postoji nikakav razlog da pristanemo na ekonomsku i administrativnu okupaciju Crne Gore od strane Brisela. Gdje se god Brisel pojavio sa svojim mjerama ili dobrim uslugama, iza sebe je ostavio pustoš i spržene socijalne potencijale na ekonomski okupiranim teritorijama. Najzad, upravo je briselska administracija uz američku najodgovornija za priznanje lažne šiptarske države Kosovo, uvažavajući svakako časne izuzetke i dokazane srpske prijatelje, čije su zemlje članice ovoga Titanika. Dakle, kampanja Srpske koalicije usmjerena je na suštinu stvari i procesa značajnih za našu nacionalnu zajednicu. Srpskom predsjedničkom kandidatu u Crnoj Gori Cetinje ne može biti značajnije od Kosova i Metohije, niti trula Evropska unija od buduće jedinstvene srpske države.